Hvaljen Isus i Marija, dragi vjernici, poštovani slušatelji radio postaje Mir Međugorje, okupljeni večeras na molitvu Krunice i svetu Euharistiju, prikažimo Gospodinu i njegovoj majci, Djevici Mariji, svoje živote, svoje obitelji, sve one nakane koje nosimo u svom srcu i sve one bolesne koji su se preporučili u naše molitve. Neka nas ova molitva Krunice i večerašnja Euharistija sve više približe nebeskom Ocu, da budemo dostojni poziva na koji smo pozvani živjeti. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Ispovjedimo svoju vjeru, credo i glaube, I believe, vjerujem u Boga, Oca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, i u Isusa Krista, Sina njegova jedinoga Gospodina našega, koji je začet po Duhu Svetom, rođen od Marije Djevice, mučen pod Poncijem Pilatom, raspet, umro i pokopan, sašao nad pakao, treći dan uskrsnu od mrtvih, uzašao na nebesa, sjedio desnu Boga Oca svemogućega. Od onud će doći suditi žive i mrtve. Vjerujem u Duha Svetoga, Svetu Crkvu Katoličku, općinstvo svetih, oproštenje grijeha, uskrsnuće tijela i život vječni. Amen. Ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria. Molit ćemo radosna otajstva Gospine Krunice. U prvom radosnom otajstvu razmatrat ćemo kako je anđeo Gabriel navijestio Mariji da će začeti snagom Duha Svetoga i roditi Isusa, Spasitelja svijeta. No anđeo joj reče, ne boj se, Marijo, ta našla si milost u Boga. Evo začet ćeš i roditi sina i nadjenut ćeš mu ime Isus. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpioštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo, Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo, Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Zdravo, Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti našoj. Amen. Zdravo, Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješenke, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješenke, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada je na času smrti naše. Amen.
Zdravo, Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo, Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo, Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo, Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada je na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada je vas vijeke vijekova. Amen. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenoga ognja i dovedi u raj sve duše, osobito one kojima je najveća potreba Tvoga milosrđa. Magnificat, magnificat, magnificat anima mea, Dominum. Magnificat, magnificat, magnificat anima mea. U drugom radosnom tajstvu razmatrat ćemo kako je blažena Djevica Marija pohodila svoju rođakinju svetu Elizabetu. I napuni se Elizabeta duha svetoga i povika iz svega glasa. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje. Ta otkuda meni da mi dođe majka gospodina mojega. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo, Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama, i blagoslovljen plod utrobi Tvojoj, Isus. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Zdravo, Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama, i blagoslovljen plod utrobi Tvojoj, Isus. Zdravo, Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobi Tvojo, Isus. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Zdravo, Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobi Tvojo, Isus. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo, Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobi Tvojo, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo, Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobi Tvojo, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo, Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobi Tvojo, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike,
sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobi tvojo, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobi tvojo, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobi tvojo, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada je na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetome. Bijaše na početku, tako i sada je vazda, vijeke vijekova. Amen. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenoga ognja i dovedi u raj sve duše, osobito one kojima je najveća potreba Tvoga milosrđa. Emmanuel, Emmanuel, ime mu je U trećem radosnom otajstvu razmatrat ćemo kako je blažena djevica Marija rodila Isusa u Betlehemu. I dok su bili ondje, navršilo joj se vrijeme da rodi i porodi sina svoga prvorođenca, povi ga i položi u jasle, jer za njih nije bilo mjesta u svratištu. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedu nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sve smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen.
Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada je na času smrti naše, amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada je na času smrti naše, amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada je na času smrti naše, amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Kako bijaše na početku, tako i sada je vasta i u vijeke vjekova. Amen. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenoga ognja i dovedi u raj sve duše, osobito one kojima je najveća potreba tvoga milosrđa. Laudate omnes gentes, laudate Dominum, alleluia, alleluia, cantate Dominum. U četvrtom radosnom tajstvu razmatrat ćemo kako su Marija i Josip prikazali Isusa u hramu. Primi ga Šimunu naručje, blagoslovi Boga i reče: Sad otpuštaš slugu svojega gospodaru, po riječi svojoj u miru. Ta vidješe oči moje spasenje tvoje, koje si pripravio pred licem svih naroda, svjetlost na prosvjetljenje naroda, slavu puka svoga izraelskoga. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdani daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedu nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grješenke, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grješenke, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grješenke, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada je na času smrti naše. Amen.
Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bi jaša na početku, tako i sada i vazda i vijek i vjekova. Amen. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenoga ognja i dovedi u raj sve duše, osobito one kojima je najveća potreba Tvoga milosrđa. Tom radosnom tajstvu razmatrat ćemo kako su Marija i Josip pronašli Isusa u hramu. Nakon tri dana nađoše ga u hramu, gdje sjedi posred učitelja, sluša ih i pita. Svi koji ga slušahu, bijahu zaneseni razumnošću i odgovorima njegovim. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako je mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama
i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bi jaše na početku, tako i sada je vazda i vijeke vjekova. Amen. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenog ognja i dovedi u raj sve duše, osobito one kojima je najveća potreba Tvoga milosrđa. Nastavljamo našu molitvu moleći o tajstva svjetla Gospine krunice. U prvom o tajstvu svjetla razmatrat ćemo kako je Isus kršten na Jordanu. Otvoriše se nebesa i ugleda Duha Božjega gdje silazi kao golub i spušta se nanj. I eto glasa s neba, ovo je Sin moj ljubljeni, u njemu mi sva milina. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdani daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedu nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama
i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas, griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas, griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas, griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas, griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas, griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas, griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas, griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas, griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas, griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Kako bi jaše napoče, tu tako i sada i vazda i vijeke vjekova. Amen. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenoga ognja i dovedi u raj sve duše, osobito one kojima je najveća potreba Tvoga milosrđa. Nada te turbe, nada te spante, u drugom tajstvu svjetla razmatrat ćemo kako se Isus objavio učenicima na svadbi u Kani Galilejskoj. Kad ponesta vina, Isusu će njegova majka. Vina nemaju, kaže joj Isus, ženo, što ja imam s tobom? Još nije došao moj čas. Na to će njegova majka poslužiteljima, što god vam rekne, učinite. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako je mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas, griješnike,
sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada je vazda i u vijeke vijekova. Amen. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenoga ognja i dovedi u raj sve duše, osobito one kojima je najveća potreba tvoga milosrđa. Trećemo tajstvu svjetla razmatrat ćemo kako je Isus navijestio kraljevstvo Božje i pozvao na obraćenje. Otiđe Isus u Galileju, propovjedao je evanđelje Božje, ispunilo se vrijeme, približilo se kraljevstvo Božje. Obratite se i vjerujte evanđelju. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš, svakdani, daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako je mi otpuštamo dužnicima našim i ne uvedu nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike,
sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješenke, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješenke, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješenke, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješenke, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješenke, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješenke, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješenke, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješenke, sada je na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bi jaša na početku, tako i sada je vasta i u vijeke vjekova. Amen. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenoga ognja i dovedi u raj sve duše, osobito one kojima je najveća potreba tvoga milosrđa. Silencium. U četvrtom tajstvu svjetla razmatrat ćemo kako se Isus preobrazio na gori Tabor. I dok se molio, izgled mu se lica izmijeni, a odjeća sjajem zablista. I gle, dva čovjeka razgovarahu s njim, bijahu to Mojsije i Ilija, ukazali se u slavi i razgovarali s njime o njegovu izlasku, što se doskora imao ispuniti u Jeruzalemu. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen.
Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješenke, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješenke, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješenke, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješenke, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješenke, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješenke, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješenke, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješenke, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješenke, sada je na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada je vazda i u vijeke vijekova. Amen. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenoga ognja i dovedi u raj sve duše, osobito one kojima je najveća potreba tvoga milosrđa. U tebe ufam se, u tebe ufam se, kruh si živi. U petom tajstvu svjetla razmatrat ćemo kako Isus ustanovio Euharistiju. I dok su blagovali, uze Isus kruh, izreče blagoslov pa razlomi, dade svojim učenicima i reče: uzmite i jedite, ovo je tijelo moje. I uze čašu, zahvali i dade im govoreći: pijte iz nje svi, ovo je krv moja, krv saveza koja se za mnoge prolijeva na otpuštenje grijeha. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen.
Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobi tvojo, Isus. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobi tvojo, Isus. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobi tvojo, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobi tvojo, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobi tvojo, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobi tvojo, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobi tvojo, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobi tvojo, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobi tvojo, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobi tvojo, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetome. Kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenoga ognja i dovedi u raj sve duše, osobito one kojima je najveća potreba tvoga milosrđa. Sveta Bogorodice, Sveta Djevo Djevica, Majko Kristova, moli, moli za nas. Majko Božje milosti, Majko prebistra, Majko prečista, Majko neoskvrnjena, moli, moli za nas. Majko nepovrijeđena, Majko ljubezna, Majko divna, Majko dobrog savjeta, moli, moli za nas.
stvoriteljeva, majko spasiteljeva, majko crkve, majko naša. Časna, djevice hvale dostojna, djevice moguća. Moli, moli za nas. Djevice milostiva, djevice vjerna, gledalo pravde, prijestolje mudrosti. Moli, moli za nas. Uzroče naše radosti, posudo duhovna, posudo poštovana, posudo uzorna po božnosti. Moli, moli za nas. Ružo tajstvena, tornju Davidov, tornju bjelokosni, kućo zlatna. Moli, moli za nas. Škrinjo zavjetna, vrata nebeska, svjezdo jutarnja, zdravlje bolesni. Moli, moli za nas. Utočište grešnika, utjeho žalosnih, pomoćnice kršćana, kraljice anđela. Moli, kraljice proroka, kraljice apostola, kraljice mučenika. Moli, moli za nas. Kraljice priznavalaca, kraljice djevica, kraljice sviju svetih, kraljice bez grijeha začeta. Moli, moli za nas. Kraljice na nebo uznesena, kraljice svete krunice, kraljice obitelji, kraljice mira. Moli, moli za nas. Molitva Duhu Svetomu, Veni Kreator Spiritus, odođi Stvorče duše svet. Odođi, Stvorče duše svet, pohodi duše vjernika, poteci višnjo milosti u grudi što nos stvori ih. Odođi, Stvorče duše svet. Ti nazivaš se tješitelj blagodat Boga svevišnjeg, studenac živi ljubav plam i pomazanje duhovno.
odođistvo, Oče, duše sveta. Darova sedam razdaješ ti prste desne očeve, od vječnog Oca obećan, ti puniš usta besjedom. Odođistvo, Oče, duše sveta. Zapali svjetlo u srcu, zadahni dušu ljubavlju, u nemoćima tjelesnim potkrepljuj nas bez prestanka. Odođistvo, Oče, duše sveta. Dušmana od nas otjeraj i postojani mir nam daj. Ispred nas idi, vodi nas, da svakog zla se klonimo. Odođistvo, Oče, duše sveta. Daj Oca da upoznamo i Krista Sina njegova i ute Duha njihova da vjerujemo sve u dilj. Odođistvo, Oče, duše sveta. Sva slava Ocu vječnomu i uskrslomu Sinumu, sa tješiteljem presvetim, nek bude sad i u vijeke. Amen. Odođistvo, Oče, duše sveta. Pošalji Duha svojega i postat će. I obnovit ćeš lice zemlje. Pomolimo se. Bože, koji si svjetlošću Duha svetoga poučio srca vjernih, daj da u tom istom duhu što je pravo mislimo, i njegovoj se utjehi vas da radujemo, po Kristu, gospodinu našemu. Amen. Došli smo ti, majko draga, sa svih strana ove zemlje. Donijesmo ti jade svoje i u njima svoje želje. Pogledaj nas, utješi nas, svoje ruke stavi na nas, svome Sinu preporuči, majko mira moli za nas. Pogledaj nas, utješi svoje ruke stavi na nas, svome Sinu preporuči, majko mira moli za nas. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Amen. Milost gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga Oca i zajedništvo Duha Svetoga sa svima vama. I s Duhom tvojim. Braćo i sestre, crkva se danas spominje svetog Blaža, biskupa i mučenika. Počinjući slavljenje spomena gospodnjeg, ispitajmo svoju savjest i priznajmo da smo grešni ljudi. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo i sestre, da sagriješi vrlo mnogo mišlju, riječju, dijelom i propustom. Moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, Vazda Djevicu, sve anđele i svete i vas, braćo i sestre, da se molite za me, gospodinu Bogu našemu. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Amen. Kiri
Pomolimo se. Gospodine, ujedinjeni sa svetim Blažom, mučenikom, usrno te molimo, udijeli nam miran život na zemlji i pomoć da postignemo vječnu slavu. Po gospodinu našem Isusu Kristu, sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje, u jedinstvu Duha Svetoga, Bog posve vijeke vjekova. Amen. Čitanje prve knjige o kraljevima. Kad su se dani Davidovi približavali svome svršetku, zapovjedi David svome sinu Salomonu. Sada polazim na put sviju smrtnika. Ti budi hrabar i pokaži se čovjekom. Slušaj naredbe gospodina, Boga svoga, idi njegovim stazama, drži se njegovih zakona, zapovjedi, naredaba i njegovih pouka, kako je napisano u zakonu Mojsijevu, da bi uspio u svemu što poduzmeš i svagdje kamo se okreneš, da bi gospodin ispunio svoje obećanje koje mi je dao. Ako sinovi tvoji budu pazili na svome putu, vjerno hodeći predamnom, svim srcem svojim i svom dušom svojom, uvijek će jedan od njih sjediti na prijestolju Izraelovu. I potom počinu David kraj otaca svojih i bi pokopan u Davidovu gradu. David je kraljevao nad Izraelom 40 godina. U Hebronu je kraljevao 7 godina, u Jeruzalemu je kraljevao 33 godine. Salomon sjede na prijestolje Davida, svoga oca, i njegova se vlast veoma učvrsti. Riječ Gospodnja. Bogu hvala. Ti vladaš nad svim, Gospodine. Ti vladaš nad svim, Gospodine. Blagosloven da si, Gospodine, Bože našeg oca Izraela, od vijeka do vijeka. Ti vladaš nad svim, Gospodine. Tvoja je, Gospodine, veličina, sila, slava, čast i veličanstvo. Ti vladaš nad svim, Gospodine. Tvoje je, Gospodine, kraljevstvo i ti si uzvišen povrh svega, poglavar svega. Od tebe je bogatstvo i slava. Ti vladaš nad svim, Gospodine. Ti vladaš nad svim, u tvojoj ruci sila i moć, u tvojoj vlasti da učiniš velikim i jakim sve. Ti vladaš nad svim, Gospodine. Alleluja. Nauči me, Bože moj, svojim stazama, istino me svojom vodi. Aleluja, aleluja, aleluja. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Čitanje Svetog Evanđelja po Marku. Slava tebi, Gospodine. U ono vrijeme dozva Isus dvanaestoricu te ih počne slati dva po dva.
dajući im vlast nad nečistim dusima. I zapovjedi im da na put ne nose ništa osim štapa, ni kruha, ni torbe, ni novca o pojasu, nego da samo nose sandale i da ne oblače dviju haljina. I govoraše im, kad uđete gdje u kuću, u njoj ostanite dok ne odete odande. Ako vas gdje ne prime, te vas ne poslušaju, iziđite odande i otresite prah ispod svojih nogu njima za svjedočanstvo. Otišavši, propovijedali su obraćenje, izgonili mnoge zloduhe i mnoge su nemoćnike mazali uljem i oni su ozdravljali. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Kriste. Braćo i sestre, upravo smo čuli odlomak preko kojeg nas evanđelist Marko izvještava o vlasti koju Isus daje svojim apostolima. Riječ je zapravo o ovlasti, odnosno povjereno im odgovornosti da čine djela po imenu Isusa Krista. Tako u uvodnom retku današnjeg evanđelja sveti Marko zapisuje da Isus dozva dvanaestoricu te ih onda posla po dvojicu dajući im ovlaštenje, odnosno moć nad nečistim dusima. Isus uvijek preuzima inicijativu, pa tako i u ovom slučaju. Njegov poziv dvanaestorice rezultira zadaćom da autoritetom koji izvire iz njega samoga, Isusa Krista, apostoli nadvladaju i otjeraju zle duhove koji opsjedaju mnoge duše. Ako otvorimo Markovo evanđelje i pročitamo događaje koji su prethodili ovom događaju, poslanju apostola, zapazit ćemo da Isus već ranije imao obračuna s nečistim duhovima. Isusova blizina je nečiste duhove bunila, uznemiravala, toliko da evanđelja bilježe događaje u kojima se zli duhovi pokoravaju svojim priznanjem Isusa, njegove moći i božanstva. Kroz današnji evanđelski izvještaj Isus šalje ne po jednoga, već po dvojicu apostola na različita mjesta kako bi uspješno ostvarili svoj poziv i poslanje. Isus je poznavao strategiju Sotone i njegovih nečistih duhova. Znao je da Sotona djeluje po principu sljepoće, paralize duha i zbunjenosti. Stoga i ne čudi zašto je slao po dvojicu apostola zajedno da djeluju u njegovo ime. Bez obzira na autoritet koji su apostoli imali od Isusa, uvijek je postojala opasnost njihova obeshrabrenja i otvrdnuća srca u izazovnim i mučnim trenucima, poput izganjanja zlih i nečistih duhova iz života opsjednutih osoba. Prisjetimo se samo kako su se odvili događaji s Judom apostolom. Iz današnjeg odlomka možemo ustvrditi da su Isusovi apostoli svojim zajedničkim djelovanjem bodrili jedni druge u trenucima najvećih iskušenja. Razlog tome je jer su imali živo iskustvo Isusove blizine, sjećanje na njegove govore i prispodobe, upute i opomene, kao i svjedočanstvo čudesa koja je Isus svakodnevno činio na očigled svih. Ovaj odlomak Markova evanđelja ima veliku važnost za nas vjernike. Opisani događaji Isusova obračuna sa zlim, zatim izgon nečistih duhova iz duša onih koji su opsjednuti su i stvarnost današnjega svijeta. Kako tada, tako i danas, Sotona i njegovo djelovanje nije zaustavljeno.
i dalje zli očituje svoju lukavost i inteligenciju kroz različite obmane kojima su mnoge duše podlegle. Zato je važno vraćati se na ono što nam je zapisano u Svetom pismu. Nažalost, mnoga zabrinjavajuća stanja u kojima se čovjek danas nalazi su samo rezultat zanemarivanja istine koja nam je dana u Svetom pismu, kao i neodgovornosti prema sakramentalnom životu. Bog nam nije daleko. Dao nam je načine preko kojih ga uistinu možemo susresti. To činimo kroz razmatranje Svetoga pisma i sakramentalni život. Teško da možemo iskreno živjeti svoju vjeru ako ne dajemo na važnosti učinku Božje riječi i milosti koju nam sakramenti posreduju. Gledano statistički, mnogo je nas koji se zovemo kršćanima i katolicima, ali rijetki su oni kojima je Božja riječ uistinu mjerilo življenja, a sakramenti izvor milosti i snage. Jer Bogu nije važna statistika, niti obredi koje pokazujemo izvana, ako naše srce ne vjeruje ono što obredima i vanjštinom izražavamo. Kada Sotona zapazi da nismo u ozračju Božje riječi kao ni u snazi i milosti koje Bog preko sakramenata daje, takvo stanje đavao sa svojim nečistim duhovima napada i u konačnici pokorava naše srce. Stoga, braćo i sestre, imamo odgovornost neprestano raditi na čistoći svoga srca i duše. Razvijajmo osjetljivost na grijeh i nečistoću svojom budnošću, svakodnevnim razmatranjem Božje riječi kao i redovitim primanjem sakramenata, sakramenata pomirenja i euharistije. Podijelimo svoje trenutno stanje duha s Gospodinom kakvo god ono bilo, jer iskrenost našega srca i čežnja za istinom, to dvoje Gospodin od nas traži. I to su preduvjeti po kojima Gospodin počinje svoj zahvat čišćenja našega srca u nama. Zahvat koji nas vodi prema obraćanju na koje nas Isus neprestano poziva i potiče. Neka nam Božja riječ koju smo čuli bude poziv na ozbiljnost i odgovornost da živimo po Božjim nadahnućima u snazi milosti. Znamo da je Isus svojom blizinom otkrivao prisutnost nečistih duhova u životima mnogih. Jednako tako i naša odgovornost prema čistoći srca koju Bog od nas traži uznemiruje Sotonu i nečiste duhove. Odvažimo se biti sluge Božje riječi, apostoli mira i ljubavi, da bismo uz Božju milost pružili otpor nasrtajima Sotone, prepoznali pokušaje obmane i odrekli se puta koji vodi u grijeh. Budimo Kristovi apostoli koji će u svojoj sredini biti iskreni navjestitelji Božje blizine. Amen. Uputimo svoje molitve Bogu, ljubitelju naše sreće. Pošalji navjestitelje svoje ljubavi diljem svijeta, molimo te. Gospodine, usliši nas. Pridruži sve ljude našem spasitelju Isusu, koji je sada u tvojoj slavi, molimo te. Gospodine, usliši nas. Daj da živimo čestito i da budemo jaki u svojoj vjeri, molimo te. Gospodine, usliši nas. Nadahni kršćane da s ljubavlju dvore bolesne i cijene njihovu patnju, molimo te. Gospodine, usliši nas. Primi naše molitve, Gospodine Bože, i daj da nam Euharistija pomogne da ti još više ugodimo svojim životom.
po Kristu, gospodinu našemu. Amen. Darove prinesite i žrtvom slavite ime Gospodnje. Darove prinesite i žrtvom slavite ime Gospodnje. Pjevajte Gospodinu pjesmu novu, pjevaj Gospodinu sva zemlju. Pjevajte Gospodinu, hvalite ime njegovo, navješujte iz dana u dan spasenje njegovo. Darove prinesite i žrtvom slavite ime Gospodnje. Molite, braćo i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu Otcu svemogućemu. Primio Gospodin žrtvu iz svojih ruku na hvalu i slavu svojega imena i na korist nama i čitavu iz svoje svetice. Bože, o spomendanu Tvojih svetih, svetoga Blaža, prinosimo Ti žrtvu hvale, da nas izbaviš od sadašnjih i budućih zala. Po Kristu, gospodinu našemu. Amen. Gospodin s vama. I s duhom Tvojim. Gore srca. Imamo kod gospodina. Hvalu dajmo gospodinu Bogu našemu. Dostojno je i pravo. Uistinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno da vazda i svagdje zahvaljujemo Tebi, Gospodine, Sveti Oče, svemogući vječni Bože. Po primjeru Isusa Krista, sveti je mučenik Blaž, ispovjedio Tvoje ime i krv svoju prolio. Mučenička krv očituje čudesnu Tvoju snagu, kojom podupireš ljudsku nemoć, i slabe ljude krijepiš da svjedoče za Tebe po Kristu našem Gospodinu. I stoga s nebeskim te silama ovdje na zemlji trajno slavimo i bez prestanka veličanstvu Tvome kličemo. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaot, plenis sunt celi et terra. Uistinu sveci, Gospodine, izvore svake svetosti. Tebe zato molimo, rosom duha svoga posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao namuku, on uze kruh, tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše uze kalež, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći, uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kalež moje krvi,
novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kalež spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smirno Te molimo da nas pričesnike tijela i krvi Kristove Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta, usavršio u ljubavi, zajedno s Papom našim Franjom i biskupom našim Petrom i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se i naše braće i sestara koji usnuše u nadi uskrsnuća i svih koji preminuše u Tvom smilovanju, privedi ih svjetlu svoga lica. Molimo Te, smiluj se svima nama, da zavrijedimo biti sudionici vječnoga života s blaženom Bogorodicom, Djevicom Marijom, s blaženim Josipom, njezinim zaručnikom, s blaženim apostolima i svima svetima, koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, Tebi Bogu, Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Spasonosnim zapovjedima potaknuti, božanskim naukom poučeni, usuđujemo se govoriti. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala, daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega Isusa Krista. Jer Tvoje je kraljevstvo. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruj joj mir i jedinstvo, kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Mir Gospodnje bio vazda s vama. Agnus Dei quitolis peccata, peccata munedi. Miserere nobis. Agnus Dei quitolis peccata, peccata munedi. Miserere nobis. Agnus Dei quitolis peccata, peccata munedi. Dona nobis pace. Evo jagajnca Božijeg, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta. Blago onima koji su pozvani na gozbu jagajnčevu. Gospodine, nisam dostojna da ćeš pod krunom, nego samo reci riječ, pozdravit će duše.
nam smrti proći, zla se ne bojim, jer ti si sa mnom. Da mi je i dolinom smrti proći, zla se ne bojim, jer ti si sa mnom. Gospodin je pastir moj, ni u čem ja ne oskudjevam. Na poljanama zelenim On mi daje odmora. Na vrutke me tiha ne vodi i krijepi dušu moju. Da mi je i dolinom smrti proći, zla se ne bojim, jer ti si sa mnom. Stazama pravim on me upravlja, radi imena svojega. Pada mi je i dolinom smrti proći, zla se ne bojim jer ti si sa mnom. Tvoj štap i palica tvoja utjeha su meni. Da mi je i dolinom smrti proći, zla se ne bojim, jer ti si sa mnom. Trpezu preda mnom prostireš, na oči dušmanima mojim. Uljem mi glavu mažeš, čaša se moja prelijeva. Da mi je i dolinom smrti proći, zla se ne bojim, jer ti si sa mnom. Dobrota i milost pratit će mene sve dane života moga. U Gospodnjem ću domu prebivati kroz dane mnoge. Da mi je i dolinom smrti proći, zla se ne bojim, jer ti si sa mnom. Thank you.
Pomolimo se. Gospodine Bože naš, neka ova pričest ojača u nama žar ljubavi kojom je bio prožet sveti Blaž, da se neprestano zalažemo za Tvoju crkvu, po Kristu, gospodinu našemu. Nakon završnog blagoslova molimo vjerovanje sedam očenaša, blagoslovit ćemo vaše nabožne predmete, te ostati u klanjanju Isusu u presvetom oltarskom sakramentu. U našoj župi umrli su Božo Tadić pokojnog Ivana iz Vionice, sprovodio u subotu u 14 sati na novom groblju Vionica. I Dragan Sivrić Mladenov iz Međugorja sprovodio sutra u 15 sati na groblju Kovačica. Za pokoj njihovih duša izmolit ćemo. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakodnevni daj nam danas i pusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marija, pokoj vječni darujem, Gospodine. Počivali u miru Božjem. Amen. Gospodin s vama. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Blagoslivljajmo Gospodina. Kredo vjerujem. Vjerujem u Boga Oca, svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, i u Isusa Krista, Sina njegova, jedinoga Gospodina našega, koji je začet po Duhu Svetom, rođen od Marije Djevice, mučen pod Poncijem Pilatom, raspet, umro i pokopan, sašao nad pakao, treći dan, uskrsnuo od mrtvih, uzašao na nebesa, sjedio desnu Boga Oca svemogućega. Od onuće doći suditi žive i mrtve. Vjerujem u Duha Svetoga, Svetu Crkvu Katoličku, općinstvo svetih, oproštenje grijeha, uskrsnuće tijela i život vječni. Amen. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svaj dan i daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napas, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i vijeke vijekova. Amen. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svoj dan i daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vas i u vijeke vijekova. Amen. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svaj dan i daj nam danas i opusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napas, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i vijeke vijekova. Amen.
Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdani daj nam danas i opusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božija, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bi jaše na početku, tako i sada i vezda i vijeke vijekova. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdani daj nam danas i opusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda i vijeke vijekova. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdani daj nam danas i opusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bi jaše na početku. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdani daj nam danas i opusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda i vijeke vijekova. Kraljice i Majko mira, moli za nas. Blagoslivljajmo Gospodina. Bogu hvala. Salve Regina, Mater Misericordiae, vita dulcedo, ex spes nostra salve. Ad te clamamus, exules filii Eve, a te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo advocata nostra illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum entris tui, nobis pos hoc exilium ostende. O clemens, o pia, Virgo Maria. Blagoslov nabožnih predmeta, u ime Oca i Sina i Duha Svetoga.
Amen. Milost vam i mir od Boga, Oca našega, od koga nam po Sinu, rođenom od Djevice, proistječu sva dobra. Poslušajmo riječi Svetog Evanđelja po Ivanu. Kao što je Otac ljubio mene, tako sam i ja ljubio vas. Ostanite u mojoj ljubavi. Budete li čuvali moje zapovjedi, ostaćete u mojoj ljubavi, kao što sam i ja čuvao zapovjedi Oca svoga, te ostajem u ljubavi njegovoj. To sam vam govorio, da moja radost bude u vama i da vaša radost bude potpuna. Ovo je moja zapovjed. Ljubite jedni druge kao što sam ja vas ljubio. Svemogući vječni Bože, Ti si podložio sav stvoreni svijet ljudima da jedni drugima iskazuju djela ljubavi. Dobrostivo usliši naše molitve kojima zazivamo Tvoj blagoslov na sve ove koji će se ovim stvarima služiti. Neka Te uvijek priznaju vrhovnim dobrom, a braću ljude obogaćuju iskrenom ljubavlju. Po Kristu, Gospodinu našem. Mir Božji, koji nadilazi svaki osjećaj, neka čuva vaša srca i vaše misli u poznavanju i ljubavi Boga i njegova Sina, Gospodina našega Isusa Krista. Amen. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Thank you.
Isuse, klanjamo ti se. Isuse, klanjamo ti se. Jesus, we adore you. Jesus, we adore you. Jesus, we adore you. Jesus, we adore you. Ich vertraue dir, Jesus, ich vertraue dir, Jesus, ich vertraue dir, Jesus, ich vertraue dir.
Klanjamo ti se, presveti gospodine Isuse Kriste. Vjerujemo da si ti ovdje prisutan. Da si ti jedini živi Bog koji je sve stvorio, koji svime upravlja i koji nas je sve otkupio. Dar tvoje prisutnosti među nama, znak je tvoje neizmjerne ljubavi kojom si nas ljubio i kojom nas ljubiš. Tvoja prisutnost me ohrabruje. Tvoja prisutnost mi daje sigurnost koju toliko tražim. Hvala ti, gospodine, na tvom tijelu koji me hraniš. Molim te, učini me dostojnim tog nebeskog kruha kojim me oblikuješ za vječni život.
si vjeran Bog, Gospodine. Vjeran si nam ti, neopisivo, nitko kao ti, moj Gospode. Tvoja je vernost velika, ti si vjeran Bog, Gospodine. Vjeran si nam ti, neopisivo, nitko kao ti, moj Gospode. Tvoja je vernost velika. Tu fidelidad es grande. Tu fidelidad incomparable. Como tú, bendito Dios, grande es tu fidelidad. Tu fidelidad es grande. Dios, grande es tu depend upon your faithfulness. I can journey on, for you are always there. None compares with you, O blessed one. Oh, how great your faith. I depend upon your faithfulness. I can journey on, for you are always there. None compares with you, O blessed one. Oh, how great your faithfulness. Groß ist deine Treue, Herr mein Gott. Unvergleichlich groß ist deine Treue. Niemand so wie du, mein treuer Gott. Groß ist deine Treue, Herr. Groß ist deine Treue, Herr, mein Gott. Unvergleichlich groß
Krista ime Tvoje, niman zubi duh, manj Tvoja God. Groß ist deine Treue, Herr.
Gospodine Isuse, došao si za svakoga od nas, te nas u sebi sve činiš braćom i sestrama. Pozivaš nas nadići predrasude, osude i mane, te sve više raditi na zajedništvu u ljubavi, zajedništvu koje si nam ti darovao. Tvoja je želja nastaniti se u srcu svakoga od nas. Nastaniti se i danas u mome srcu. Da bi se to ostvarilo, potrebno je biti raspoloživ, biti spreman prihvatiti tvoj poziv i tvoj primjer. Ljubeći bližnje, postajem kadar prepoznati tvoje lice u njima. Praštajući i moleći, pripravljam svoje srce kako bi se ti u njemu mogao nastaniti.
zašto tjeskoba, Bog je pored tebe, vjeruj u milost, vjeruj u ljubav, uskrslo Krista, za njega živi. Zašto taj nemir, zašto tjeskoba, Bog je pored tebe, vjeruj u milost, vjeruj u ljubav, uskrslo Krista, za njega živi. Nada te turbe, nada te spante, quien a Dios tiene, nada le falta. Nada te turbe, nada te espante, solo Dios basta. Nada te turbe, nada te espante, quien a Dios tiene, solo Dios basta. Nothing can trouble, nothing can frighten.
Gospodine Isuse, želim ti prikazati svoje srce. Ranjeno i zaokupljeno brigama svijeta, često odbacuje sve od sebe, te se udaljava i od tebe, svoga Boga, jedinog i najvećeg dobra. Ali ti si strpljiv i čekaš me. Čekaš da se vratim u tvoj zagrljaj. Ovdje, klečeći pred tobom, želim da se ti nastaniš u mome srcu. Molim te, ukloni iz njega sve ono što nije tebe dostojno. Poput tvoje majke Marije, želim se posvetiti tebi. Želim navještati tebe, život i istinu. Želim svjedočiti tebe. Želim samo tebe, vječna ljubavi.
Sancte Spiritus, veni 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 Sancte Spiritus. Tantum ergo sacramentum veneremur cenui et anticum documentum novo cedat ritui prestet fides supplementum sensum defectui. Genitori, genitoque, laus et jubilatio, salus honor virtus quoque, sit et benedictio. Procedenti ab utroque, comparsit laudatio. Amen. Oremus. Deus, qui nobis sub sacramento mirabili passionis tue memoriam reliquisti, tribue quesumus, ita nos corporis et sanguinis tui sacra misteria venerari, ut redemptionis tue fructum in nobis iugiter sentiamus, qui vivis et regnas in saecula saeculorum.
Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Benedictus sit Deus. Benedictus sit Deus. Benedictum nomen sanctum eius. Benedictum nomen sanctum eius. Benedictus Iesus Christus verus Deus et verus homo. Benedictus Iesus Christus verus Deus et verus homo. Benedictum nomen Iesu. Benedictum nomen Iesu. Benedictum sacratissimum cor eius. Benedictum sacratissimum cor eius. Benedictus preciosissimus sanguis eius. Benedictus preciosissimus sanguis eius. Benedictus Iesus in sanctissimo sacramento altaris. Benedictus Iesus in sanctissimo sacramento altaris. Benedictus Spiritus Sanctus Paraclitus. Benedictus Spiritus Sanctus Paraclitus. Benedicta excelsa Mater Dei, Maria Sanctissima. Benedicta excelsa Mater Dei, Maria Sanctissima. Benedicta sancta eius et immaculata conceptio. Benedicta sancta eius et immaculata conceptio. Benedicta eius gloriosa assumptio. Benedicta eius gloriosa assumptio. Benedictum nomen Mariae, virginis et matris. Benedictum nomen Mariae, virginis et matris. Benedictus Sanctus Iosef, sponsus eius castissimus. Benedictus Sanctus Iosef, sponsus eius castissimus. Benedictus Deus in angelis suis et in sanctis suis. Benedictus Deus in angelis suis et in sanctis suis.